Filijala Nacionalne službe za zapošljavanje Novi Pazar tradicionalno svakog proljeća organizuje dva sajma zapošljavanja kao mjeru aktivne politike povećanja broja zaposlenih. Sajam će najprije biti održan u Tutinu u četvrtak 18. aprila sa početkom od 12 časova, dok će u Novom Pazaru ista manifestacija biti organizovana 25. aprila. Na sajmu u Tutinu učestvovaće 20 poslodavaca, a procjenjuje se da postoji oko 80 slobodnih radnih mjesta za koje tražioci posla mogu konkurisati. Potrebe poslodavaca za radnicima su iz oblasti proizvodnje namještaja, građevine, trgovine, ugostiteljstva i usluga, a bit će predstavljene u prostorijama Autotehne sa početkom od 12 časova. Ovu priliku bi iskoristila da pozovem sve građane grada Tutina da se odazovu ovom sajmu. Ovo je odlična prilika prosto da na jednom mjestu upoznaju veći broj potencijalnih poslodavaca, da se jave u prostorije nacionalne službe u Tutinu kako bi dobili upute za sajam zapošljavanja, kao i neophodne smjernice kako najbolje da se predstave budućim poslodavcima. Ista manifestacija održat će se 25. aprila u Novom Pazaru. Pripreme su još uvijek u toku, pa bi skrenula pažnju našim poslodavcima, ukoliko su zainteresovani na učešće na sajmu zapošljavanja u Novom Pazaru, da su prijave već u toku, da smo mi prosledili prijavne formulare i da sve neophodne informacije mogu dobiti u prostorijama filijale Novi Pazar. Svima koji traže posao putem sajma bit će omogućen direktan kontakt sa poslodavcima uz profesionalno predstavljanje kandidata.